Prvi strelac ovogodišnjeg turnira je Dragan Kosmanović iz ekipe Pingvini sa Madagaskara. Najbolji igrač ovogodišnjeg turnira Nikola Tadić, ekipa Pingvini sa Madagaskara. Treće mesto ekipa Tehnički pregled Sunce. Drugo mesto ove godine ekipa Minoti. Sad bih vas zamolio da jednim velikim aplauzom pozdravimo pobednike ove godine ekipu Pingvini sa Madagaskara.